Da li futuški kupus može, odnosno seme futuškog kupusa, da se poseji u drugim delovima? Ali je pitanje da li će onda biti to kvalitet. Da, kada se uzme naše seme i nosi sa strane, već i tamo reprodukuje, reprodukuje uticaj zemljišta sa tog terena, menja mu kvalitet i menja mu sve ono što je ima iz futoga nosi. Dakle, ukoliko želimo pravi kupu za kišeljenje, pravac futog i da tamo Kupimo, kupimo sveži kupus, kupimo kiseli kupus, kupimo liz za sarmu, kupimo glavicu, ribanac, sve je na raspolaganju. Šta raspolaga. god poželimo.